izašle nekako iz toga i da smo pobedile večeras, ipak ekipa Neisse je dosta kvalitetna, s njima smo u prvom delu ovaj sezone odigrale neriješeno. U ekipi Neisse najbolje je bila Linea Čoče koja je za svoj tim postigla 5 pobjedaka. Sljedeću utakmicu ekipa Jagodine igraće u subotu 17. februara u Inđiji protiv ekipe Železničara. Thank you.
Thank you.